Zoran Knežević, vršilac dužnosti direktora Toplane Prijedor, kaže da energent kontinuirano dolazi i tako treba da bude. Svake godine grejna sezona počinje bez obzira na vanjske uslove, mada smo mi u Prijedoru i građani to naši znaju, imali neki probni režim koji smo počeli još u prvoj polovini oktobra mjeseca, u kojem smo otklonili neke nedostatke na distributivnoj mreži. Zalihe postoje, napunjeni su lageri, tako da očekuje se neometana isporuka toplotne energije, rekao je Knežević. Energenti znači kontinuirano dolazi i tako treba da bude. Zalihe postoje, zapunjeni su lageri, tako da očekujemo neometanu isporuku toplotne. Trenutno mislim da je kompletno konzumno područje da je snabdeveno toplotnom energijom. U skladu sa vremenskim prilikama i dinamikom rada javnog preduzeća Šume Srpske, očekuje se da će do kraja godine biti obezbeđeni drvni asortimenti za kompletnu sezonu grijanja.